Pozdravi iz Jagodine, tačnije iz Kulturnog centra u Jagodini, gde će danas biti otvorena izložba Srpsko-jugoslovensko-egipatski odnosi. Reč je o izložbi fotografija i dokumenata koji svedoče o 110 godina diplomatskih odnosa Srbije i Egipta. Ovu izložbu priredili su Arhiv Srbije, Arhiv Jugoslavije i Egipatska ambasada u Beogradu. Izložba sadrži veliki broj fotografija koje svedoče o odličnoj saradnji dve zemlje, a naročito iz perioda pokreta nesvrstanih, čiji su osnivači Tito i Naser, tadašnji predsjednici Jugoslavije i Egipta. Inače, koliko su važni dobri diplomatski, ali i svaki drugi odnosi Srbije i Egipta, govori i podatak da se Jagodina u oktobru prošle godine pobratimila sa egipatskim gradom Marsa Alam, koji je sve poznatije letovalište na obali Crvenog mora. Egipatska delegacija privrednika iz ove oblasti se ovih dana nalazi na sajmu turizma u Beogradu, a posjetit će i Jagodinu. I još jedna vest iz oblasti kulture. U Zavičajnom muzeju u Jagodini večeras u 19 sati biće otvorena jedna zanimljiva izložba pod nazivom Mila moja, dečije igračke od praistorije do danas. Posetioci će imati prilike da vide igračke koje u svojim zbirkama čuvaju muzeji u Zaječaru, Požarevcu, Negotinu, Knjaževcu, Sremskoj Mitrovici i Jagodini. Ovi muzeji su zajednički realizovali izložbu uz pomoć Ministarstva kulture i informisanja. Dakle, da ponovim još jednom, u Zavičajnom muzeju u Jagodini večeras u 19 sati izložba o dečijim igračkama od praistorije do danas. Toliko iz Jagodine. Za televiziju Kopernikus Jelena Lukić.